U okviru projekta namenjenoj promociji zdravih stilova života, Udruženje građana Reper realizuje projekat Novi Pazar vježba duh i tijelo. Glavna aktivnost biće organizovana 28. jula od 10 sati do 13 sati na Sportsko-rekreativnom centru, gdje će biti održano prvo javno vježbanje na otvorenom u Novom Pazaru. Projekat je podržao i grad Novi Pazar. U cilju promovisanja zdravog načina života kao i zdravih prehrambenih navika, projekat Novi Pazar vežba duh i telo će svim zainteresovanima pružiti kompletno savjetovalište, i to na otvorenom. Informacije svih vrsta koje se tiču zdravih navika i načinu kombinovanja sa fizičkom aktivnošću samo su dio planiranih aktivnosti ovog projekta. Shvatili smo da je fizička aktivnost, ali ona prava, adekvatna, veoma bitna za razvoj svakog organizma i za zdravlje svih građana Novog Pazara. Zato smo mi za subotu pripremili i pozvali 6 licenciranih stručnih instruktora različitih disciplina, da tako kažem. Dakle, zajedno sa građanima Novog Pazara ovdje će vežbati instruktori aerobika, fitnessa, joge, pilatesa, taeboa i sportskog plesa, jer i to je jedna vrsta zdrave fizičke aktivnosti. Osim onih koji budu vežbali, odnosno instruktora koji budu pokazivali kako se ispravno rade sve ove vežbe, građanima će na raspolaganju biti i nutricionisti Zavoda za javno zdravlje, sa kojima će moći da porazgovaraju o tome na koji način da kombinuju pravilnu ishranu sa pravilnim vežbanjem i da saznaju mnoge interesantne stvari vezane za ishranu. Da bi svi zainteresovani učestvovali u ovom projektu, potrebna je samo dobra volja. Sve ostalo su organizatori omogućili. Za sve učesnike bit će pripremljene prostirke za vežbanje, dakle da, pošto se nalazimo na travi, moći će da se onako opuste, treba se da dođu u sportskoj garderobi i da zajedno vežbaju. Naučit će neke dobre stvari kada su u pitanju vežbe, a i izabraće pravo fizičku aktivnost za sebe, jer će najpre, pre samog vežbanja, moći da porazgovaraju sa instruktorima koji će prosto odrediti koja fizička aktivnost odgovara onima koji budu bili zainteresovani. Vježbanje tokom ovog dana će biti prilagođeno svim uzrastima, pa čak i trudnicama. U našoj zemlji vlada hipokinezija, to je znači nedostatak kretanja, nedovoljna fizička aktivnost. I u to ime veoma mi je drago što sam jedan od učesnika projekta koji će biti realizovan u subotu 28. jula s početkom u 10 časova. Odradit ćemo trening aerobika, body sculpting, crossfit, kardio, znači bit će kombinacija svih treninga i mislim da će vežbači biti prezadovoljni. Osim što vas očekuje sijaset dobrih i korisnih savjeta, trener za početak ima univerzalan savjet. Predlažem 2 kašike po 3 treninga nedeljno, jer je telo jedino mjesto u kojem moramo da živimo. Udruženje građana Reper u saradnji sa gradom Novi Pazar projektom Novi Pazar vežba duh i telo ima za cilj promociju zdravog života, te da ovaj projekat preraste u tradicionalnu manifestaciju koja će se održavati i nekoliko puta tokom godine.